Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Trikovi za samostalan život. Današnju emisiju posvetit ćemo aktivnostima koje je Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gora realizovalo u okviru obilježavanja 5. maja Evropskog dana samostalnog života. Tako je u srijedu 5. maja organizovana konferencija povodom obilježavanja ovog značajnog datuma, a čiji je prenos bio omogućen putem Zoom aplikacije i Facebook stranice Udruženja. Konferenciju su otvorili potpredsjednik vlade Dritan Abazović i šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Joana Kristina Popa, dok je panel bio rezervisan za izlaganja zaštitnika ljudskih prava i sloboda Siniše Bjekovića, ministra financija i socijalnog staranja Milojka Spajića i izvršne direktorice Udruženja mladih sa hendikepom Marine Vujačić. Nakon panela organizovana je diskusija u okviru koje su svi zainteresovani mogli da postave svoje pitanja. Tradiciju obilježavanja Evropskog dana samostalnog života pokrenula je 2014. godine Evropska mreža za samostalan život, čija je Udruženje mladih sa hendikepom punopravna članica, pa se ove godine obilježava 8. put za redom i to na temu mobilnosti. Mobilnost kao posebno važna tema obuhvata više prava, kao što su sloboda kretanja, lična pokretljivost, pristupačnost, život u zajednici, adekvatan životni standard i drugo. Na ovaj datum se svake godine skreće pažnja sa ciljem podizanja svijesti javnosti o pravu i značaju samostalnog življenja za osobe sa invaliditetom, kao i ključnim principima samostalnog života, samostalnom donošenju odluka, izboru, odgovornosti, kontroli i pravu na grešku. Detaljnije o pomenutoj konferenciji poslušajte u prilogu koji slijedi. Osobe sa invaliditetom treba motivisati na život u zajednici, omogućiti im maksimalno dostižni nivo življenja po principima filozofije samostalnog života, kao i učešće u procesu donošenja odluka, saopštene na konferenciji Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore povodom 5. maja Evropskog dana samostalnog života. Izvršna direktorica udruženja Marina Vujačić kazala je da stanje svijesti, ubeđenja i uvjerenja u invaliditetu za posljedicu ima da sistem osobe sa invaliditetom koje su samostalnije i samosvjesnije u donošenju odluka ne podržava, a one kojima je potrebna dodatna podrška da bi mogle živjeti samostalno često zbrinjava, umjesto da im daje priliku da žive u zajednici i samostalno. Imamo dvije krajnosti, da vrlo često samostalne i samosvjesne osobe s invaliditetom budu jako rijetki pojedinci koji govore u svoje ime i za druge, a da nekima nikad nismo dali ni priliku da ih čujemo i da o njima dovoljno ne razmišljamo zato što su zatvorene ne samo u institucijama nego i u sobstvenim domovima među četiri zida. Zato je važno i da sadašnje Ministarstvo financija i socijalnog stvaranja shvati da institucionalizacija nije samo zatvaranje, odnosno nisu samo oni koji su u ustanovama, već rezidencijalnim ustanovama za smještaj ili nekim drugim gdje dugoročno borave, već je institucionalizacija i ako neko živi u svojoj užoj zajednici, ali nema prilike za samostalan život po principima samostalnog života i nema prilike da nekada izađe ni iz sopstvena četiri zida u svom domu. Vujačić naglašava važnost isticanja pravnih i faktičkih prepreka za život u zajednici, odnosno samostalan život, ograničavajući i diskriminatorne zakonske norme, komplikovane i obeshrabrujuće procedure u praksi i rigidne strukture podrške često povećavaju zavisnost od drugih. Kao posebno sporan navodi institut oduzimanja poslovne sposobnosti i institut produženog roditeljskog prava, koji se u Crnoj Gori i dalje primjenjuje isključivo po osnovu invalidnosti kao ličnog svojstva i to na procjeni zasnovanoj na medicinskim indikacijama. Ističe i da je veliki broj osoba sa invaliditetom u institucijama rezidencijalnog tipa bez prilike da im se omogući život u zajednici, bez bilo kakvog izbora, procjene potreba individualnog plana usluga. Ako se bude imao adekvatan pristup prema osobama s invaliditetom i uvažavalo njihovo dostojanstvo i integritet na jednak način kao i svih drugih, uz to da država mora shvatiti da je nekada dužna da preduzme i posebne i dodatne mjere da bi upravo ispravila onu istorijsku i društvenu nepravdu i neravnopravnost, onda ćemo moći za nekih 5, 10, 15, 20 godina da osjećamo benefite toga. Poručuje i da se osobama sa invaliditetom mora omogućiti učešće u donošenju odluka. Moramo biti pitani direktno šta i kako treba uraditi, pa i kada ne znamo kako, makar trebamo biti pitani šta treba uraditi i šta želimo, jer nam nije ni data moć za to kako da sprovedemo, što je upravo odgovornost institucija,
ali je naša obaveza i odgovornost i zato pozivam danas i ovdje sve osobe s invaliditetom da to čine. Da uvijek govore šta još ili šta dodatno ili šta drugačije treba uraditi i da na vrijeme reaguju na pogrešne korake koji se preduzimaju. Nije sasvim slučajno da je zaštitnik pominjao javni i politički život, jer je to jedan od mehanizama kroz koji se mijenja ovo o čemu sam govorila, ali i ne mora biti dok još nismo sazrelo političko društvo da osoba s invaliditetom može dostojanstveno učestvovati u politici i imati svoj integritet i mogućnost da na takav način učestvuje. Potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović kazao je da sigurno postoji određeni napredak i da su institucije sistema na lokalnom i državnom nivou u prethodnom periodu uradile nešto više u poređenju sa možda prethodnih 5 godina, ali to je, kako kaže, i dalje nedovoljno. Kada govorimo o državnim institucijama, mislim da svi moramo da se založimo više. Meni je drago što će ministar financija biti na ovom panelu. Nekako su sve oči uprete u njega kada je u pitanju budžet. Mnoge stvari zavise od budžeta, ali ja želim da konstatujem da mnoge stvari zavise od volje. Ako budemo imali dovoljno volje, mislim da ćemo naći sredstva da adaptiramo naše zgrade i naše javne ustanove za sve ljude, da omogućimo veću inkluziju, da omogućimo veću mobilnost i da se radujemo različitosti. Mi kao društvo jedino možemo da uspijemo ako svi budemo bili zajedno. Svaki pojedinac je značajan za sebe i bez svakog pojedinca naš mozaik građanske Crne Gore nikada neće biti zaokružen. To govori o više o obavezi da konačno moramo da izađemo iz nekog svog komfora, razmišljanja o svojim možda ličnim, sebičnim interesima i da moramo učinjati nešto za zajednicu. Naš najveći lični interes jeste da zajednica građanska Crna Gora konačno profunkcioniše, da bude jedno društvo blagostanja, većeg životnog standarda i veće inkluzije. To možemo da uradimo zajedno. Ne treba samo 5. maja da se sjetimo ovih stvari. Svaki dan treba da nam bude 5. maj. Svaki dan treba da nam bude 9. maj. Svaki dan treba da nam bude obilježje da ono što je neka zaostavština i nešto što, na što smo ponosni ili manje ponosni iz naše istorije bude samo putokaz jednog boljeg društva, pravednijeg društva u narednom periodu. Abazović ističe da 5. maj ima i posebnu simboliku. Vrlo je blizu i 9. maju, Danu Evrope, Danu pobjede, kada smo se izborili sa fašizmom. Ali diskriminacija i danas postoji u našem društvu i postoje problemi, možda ne konfliktno, ali definitivno jesu nešto o čemu treba pričati. Šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Ana Kristina Popa, kazala je da je nedostatak pristupa za osobe s invaliditetom zastrašujući, ali da je još gori nedostatak empatije i nerazumijevanje, te da za to nema opravdanja. I zbog toga smo danas ovdje, da sagledamo stanje u vezi sa pravima osoba s invaliditetom u Crnoj Gori, da vidimo šta još treba učiniti i da pozovemo na poštovanje i dostojanstvo svake osobe s invaliditetom. Zapravo je vrlo jednostavno, svi treba da imaju ista prava u svim životnim sferama. A ovo je temeljni princip Evropske unije, sadržan u našim ugovorima i u povelji Evropske unije osnovnim pravima. Evropska unija veoma pažljivo posmatra prava osoba sa invaliditetom kada mjeri napredak u procesu evropskih integracija Crne Gore. I u našem godišnjem izvještaju za 2020. godinu prepoznali smo da je postignut određeni napredak u ostvarivanju prava osoba sa invaliditetom, ali treba učiniti još mnogo, mnogo toga. Kazala je da se osobe s invaliditetom i dalje suočavaju sa marginalizacijom, isključenošću i diskriminacijom, naročito kada je riječ o pristupu javnim uslugama i javnom prevozu, zapošljavanju, zdravstvu i obrazovanju, a kriza COVID-19 je pogoršala stvari. Ističe da je sada vrijeme da Crna Gora pojača napore na iskorjenjivanju diskriminacije na svim frontovima, a posebno kada je riječ o najugroženijima, poput žene i djevojaka ili manjina sa invaliditetom. Zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore Siniša Bjegović kazao je da je na državi da ispoštuje sve obaveze koje stoje pred njom kako bi se osobe sa invaliditetom mogle osjećati dostojanstveno i imale život vrijedan življenja koji ih usmjerava na život u zajednici. Sa druge strane, predugo u Crnoj Gori insistirao taj takozvani institucionalni model kada je u pitanju briga inače o osobama sa invaliditetom. Također, rekao bih da se i sama percepcija u laičkoj i stručnoj javnosti ogledala u činjenici da su osobe s invaliditetom tretirane više kao problem, a manje kao resurs. Apsolutno sam protiv takvog stava jer u svakom od nas leži nešto što predstavlja njegovu jedinstvenost,
njegovu posebnost i naravno njegov personalni kapacitet. U takvim okolnostima ono što je na državi, to je da sazna ili spozna kakav to resurs leži u svakoj osobi s invaliditetom i još više kako i na najbolji način iskoristiti takav resurs. To neminovo znači da država ne može da se ponaša inertno i da ostavlja da, recimo, indikatori kao što su sloboda tržišta ili kao što je otvorenost pristupa obrazovanju i brojne druge pretpostavke da mogu jednako da važe i na jednaku poziciju u ostvarivanju ovih prava da postave i osobe s invaliditetom i one koji nemaju takav invaliditet. Naravno, nužne su pozitivne mjere države koje se ogledaju ponekad u materijalnim resursima, ponekad u finansijskim resursima, a ponekad čini mi se što posebno zabrinjava, ponekad čini mi se i u nedostatku političke volje se ogleda, rekao bih, ta isključiva ili ta isključujuća komponenta koja državi kao ključnom nosiocu obaveze onemogućava da se na najkvalitetniji i najbolji mogući način osvrne na ovu kategoriju. Zaštitnik smatra da se samostalnost mora ogledati u zadovoljenju elementarnih životnih potreba, komunikaciji sa drugima i učešću u javnom i političkom životu. Dodao je da samostalni život podrazumijeva i pravo izbora i pravo na grešku. Kaže da je neminovno da određeni dio tereta mora pasti i na državne organe, ali i biznis sektor, a ne samo civilni i državni sektor, treba da ima svoju ulogu kada je u pitanju stimulans osoba s invaliditetom. Osobe s invaliditetom, prema njegovim riječima, ne mogu biti resurs samo na dan izbora, i sve političke partije u okviru svojih izbornih programa i promocija moraju voditi računa kome se obraćaju. Sama činjenica da je neko izolovan i na marginama društva, kako smatra, dodatno negativno utiče na psihološki status svake osobe, a posebno osobe sa invaliditetom, zbog čega je neophodna povećana senzitivnost i aktivnost, jer najgore što može da vam se desi je da neko donosi odluku umjesto vas. Bjeković je kazao da se bez aktivne uloge osoba sa invaliditetom u kreiranju odnosa u društvu ne može govoriti o njihovoj samostalnosti. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić najavio je formiranje savjeta za prava lica sa invaliditetom na nivou vladinog tijela, usvajanje akcionog plana za realizaciju preporuka Komiteta Ujedinjenih nacija za prava lica sa invaliditetom, kao i početak realizacije projekta Reforma sistema utvrđivanja invaliditeta u saradnji sa UNDP-em. U suprotnosti sa konvencijom i eksplicitnim preporukama Komiteta Ujedinjenih nacija, aktualni propisi baziraju se uglavnom na medicinskom modelu invaliditeta, prema kojima osoba ostvaruje svoja prava na osnovu bolesti i oštećenja, pri čemu je prisutna razlika među propisima u pogledu dijagnoza koje dovode do invaliditeta, te procentima oštećenja organizma. Odnosno, svaki resor utvrđuje invaliditet prema svojim kriterijumima. Shodno navedenom, u toku je reforma načina utvrđivanja invaliditeta u cilju uspostavljanja jedinstvenog tijela, Zavod za utvrđivanje invaliditeta, koji će invaliditet utvrđivati po novoj jedinstvenoj metodologiji, gdje ćemo izbjeći da za jednu vrstu invaliditeta imamo različita vještačenja raznih resora. Također, na kraju ovog projekta očekujemo izradu jedinstvenog registra osoba sa invaliditetom, s obzirom da smo svjedoci da danas nemamo podatak o broju lica sa invaliditetom, što je nevjerovatna činjenica, što uveliko otežava ovim licima ostvarivanje svojih prava. Ministar je najavio unapređenje pristupačnosti javnih ustanova i centara za socijalni rad u Crnoj Gori. Pojasnio je da za sam proces deinstitucionalizacije i samostalan život u zajednici osoba sa invaliditetom nijesu dovoljni napori samo jednog resora, već se, kako smatra, na tom polju mora djelovati intersektorski. Osobama sa invaliditetom se mora obezbijediti pristupačnost objekata, ali i saobraćaja, dostupnost obrazovnih institucija, zdravstvenih usluga, povećanje zapošljivosti. Izmještanje iz ustanova i omogućivanje osobama sa invaliditetom da samostalno i uz podršku žive u zajednici je proces na kom se mora raditi temeljno i koji iziskuje vrijeme, s tim što je preduslov za uspješnost realizacije ovog cilja povećanje svijesti svih građana da svaka osoba, a tako i osoba sa invaliditetom, ima sposobnost i mogućnost da se bavi nekim poslom ili zanimanjem. Ništa više ili ništa manje od osoba koje nemaju invaliditet. Tek kada dosegnemo tu svijest, moći ćemo da govorimo o ravnopravnosti i učestvovanju svih ljudi u zajednici, što mora biti zadatak svih nas.
Događaj je realizovan u sklopu projekta EU4Me koji finansira Evropska unija, a sprovodi Generalni sekretarijat vlade Crne Gore, kao i projekte Osamostali se koji sprovodi Udruženje mladih sa hendikepom koji finansira Ministarstvo financija i socijalnog staranja kroz konkurs za nevladine organizacije u 2020. godini. Brojne javne ličnosti iz Crne Gore dale su podršku samostalnom življenju osoba sa invaliditetom kroz poruke važnosti dostojanstva, slobode, jednakosti, samostalnosti, pravde i pravičnosti, mobilnosti i poštovanja različitosti koje su uputili u videokampanji Udruženja mladih sa hendikepom. Tako su u kampanji učestvovali potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović, poslanici Nikola Janović, Danijel Živković i Miloš Konatar, predsjednik mladih Bošnjačke stranke Sead Šahman, ministri i ministarke, ministarka javne uprave, digitalnog društva i medija Tamara Srzentić, ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović, ministar kapitalnih investicija Mladen Bojanić i ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Pojović, potom državni sekretar u Ministarstvu financija i socijalnog staranja Janko Odović, državni sekretar u Ministarstvu ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Danilo Mrdak i državna sekretarka u Ministarstvu ekonomskog razvoja Milena Lipovina-Božović, kao i načelnica Direkcije za inkluzivno obrazovanje u Ministarstvu prosvjete, nauke, kulture i sporta Tamara Milić. U kampanji su učestvovali i glavna pregovaračica Crne Gore sa Evropskom unijom Zorka Kordić, kao i zaštitnik ljudskih prava i sloboda Siniša Bijeković. Tema ovogodišnjeg 5. maja bila je mobilnost, koja kao takva obuhvata pravo na ličnu pokretljivost i mobilnost, slobodu kretanja osoba s invaliditetom. Lična pokretljivost ili mobilnost mogu se široko tumačiti i obuhvataju pojmove kao što su sloboda kretanja, prava, usluge i sredstva podrške, putovanje u svrhu rada ili razonode, uključujući program mobilnosti i razmjene, javni i privatni transport, ograničenje kretanja uslijed pandemije COVID-19, značaj pokretljivosti za djecu i odrasle osobe koje žive u institucijama, i sve drugo na što vas asociraju riječi pokretljivost ili mobilnost. Iz udruženja pozivaju medije da podijele i emituju poruke iz kampanje i na taj način pruže podršku aktivnostima koje imaju za cilj da promovišu važnost obezbjeđivanja uslova za samostalni život osoba sa invaliditetom u Crnoj Gori u želji da poruke iz kampanje budu stvarnost koju ćemo živjeti. Ujedno, kampanja je jedna od aktivnosti koja se u Crnoj Gori sprovodi u susret 9. maju, Danu Evrope. U nastavku poslušajte poruke koje su upućene u okviru videokampanje. Demokratija nije garancija jednakih uslova, već samo garancija jednakih mogućnosti. U svakom od nas je moć da stvaramo odgovore i rješenja za različite društvene i životne izazove. U tome leži suština razvoja društva i sloboda pojedinca. Jednakost je srž slobode i u suštini nema slobode bez nje. Vrijednost slobode leži u odgovornosti da postižemo pravičnost i pravednost za druge i drugačije. Moramo da stvaramo društvo jednakih šansi, pristupačnosti i inkluzivnosti u kojem će se svaki građanin i građanka osjećati ohrabrano i sigurno da samostalno donosi odluke. Ono što ljudska ruka stvara ne smije biti samo u korist većine. Sve što dizajniraju i stvaraju ljudi mora da bude pristupačno, pogodno za upotrebu za svakog člana društva, prilagodljivo ljudskoj raznolikosti, a prije svega da omogući slobodu nesmetanog kretanja svim ljudima u bilo kom prostoru i na bilo kom mjestu. Prvi korak da biste stigli bilo gdje jeste da odlučite da ne ostanete na mjestu na kome ste. Promjene stvaramo mi u ovom trenutku. One nisu samo konkretna djela, nego i umijeće nezavisnog promišljanja i prihvatanja različitosti. Sloboda podrazumijeva da se suočimo s opasnošću, ali i vrijednost koja nam daje stabilnost. Svi imamo pravo na nju. Svijet i svijest se grade u vrtiću i učionici. U vrtiću i učionici nastaju inkluzivna društva, spremna da bez straha, bez zadrške, prihvate različitost i vrijednuju uspjehe svakog pojedinca. Sloboda je putovanje izvan svojih granica. Susret sa ljudima i mobilnost koja spaja. Na tom putovanju moramo svi imati jednake šanse. Društvo je najteže živjeti sa različitostima, ali je i najopasnije biti društvo bez njih. Živjeti samostalno znači imati svoje izbore, svoj integritet i dostojanstvo. Biti ponosan na svoje različitosti. Zapošljavanje i ekonomsko osamostaljivanje izazov je za sve mlade, a pogotovo za osobe sa invaliditetom. Naša je dužnost da stvorimo uslove u kojima će svi imati jednake šanse i pristup tržištu rada, jer samo tako možemo postati prosperitetno društvo. Nije moguće uvijek pobjeđivati. Ljudi su uspješni kada ne odustaju,
i ako stvaraju prilike i onda kada na njih ne nailaze. Ako je zdravlje stanje mentalnog, socijalnog i fizičkog blagostanja, onda je zdravo društvo ono koje ne odbacuje, već koje je spremno da prihvati i prigrli različitosti. Svijet kakav smo stvorili je proces našeg razmišljanja. On ne može biti promijenjen bez promjena u nama. Bez borbe u nama nema promjena oko nas. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Trikovi za samostalan život. Današnju emisiju posvetili smo 5. maju, Evropskom danu samostalnog života i aktivnostima koje je Udruženje mladih sa hendikepom realizovalo povodom obilježavanja ovog značajnog datuma. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.